Poštovani gledalci, dobrovečer. Ja sam Muhamed Bikić, a vi gledate novo izdanje emisije AS Exclusive. Večerašnji naš gost je nekadašnji fudbaler fudbalskog kluba Sarajevo. Danas direktor općih poslova BH fudbalske kuće. Vidimo se ubrzo. Alu Perfect proizvodi i ugrađuje najkvalitetniju PVC stolariju, ulazna vrata i aluroletne. Veliki izbor, aluminijski ogradni sistemi već od 49 konvertibilnih maraka, panelni ogradni sistemi sa 15 godina garancije, sekciona i rolo vrata već od 800 konvertibilnih maraka, PVC stolarija Kemmerling sa 10 godina garancije. Posjetite nas u Tuzli, ulica Mandići 92 i Sarajevu u ulici Safeta Zajke 157. Gradite sa nama. Alu Perfect Company. Na hercegovačkim pašnjacima uz najsuvremeniju tehnologiju proizvodimo mesne delicije prepoznate u cijeloj regiji. Tvrtka Šišović. Kvalitetan domaći proizvod. Kafa Rašmer. Kvaliteta briljanta. Pokušaj obaranja Guinnessovog rekorda. 30.11.2014. godine. Kino sala Visoko u 18 časova. Dođite i podržite. Kada pomislite da niko ne brine o vašim osjećajima, doživjet ćete veliko iznenađenje. U ponudi su tri nova paketa, Senior Plus, Flat BH Telekom i Flat BH. BH Telekom, dajemo više. Vraćamo se u studio, a vi gledate emisiju AS Exclusive. Večerašnji naš gost je Nijaz Merdanović, nekadašnji fudbaler Sarajeva, danas direktor općih poslova Nogometnog fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine. Dobrodošli u našu emisiju. Hvala lijepo, uvijek mi je zadovoljstvo i s vama popričati, a naravno i gostovati na ovoj uglednoj televiziji. Mnogo je sportskih porodica koje je prodefilovalo fudbalskim klubom Sarajevo, nekako svima nama u sjećanju, Ferhatovići, pa Fazlagić, Usenić. Ali mene, s obzirom na moju starostnu dob, nekako u najboljim sjećanju su ostali Merdanovići, jer sam imao tu priliku i da vas gledam, posebno vašeg brata Senada, i da se družimo samo ovaj period i dok ste bili u Sarajevu i danas u Nogometnom savezu. Pa jeste. U Sarajevu je uvijek, Sarajevo je u stvari, fudbalski klub Sarajevo je uvijek bilo otvoreno za sve one, da kažem, dobronamjerne, a i dobre sportiste, dobre fudbalere, one uporne koji su znali, kako bi rekao, prepoznati taj impuls u Sarajevu, fine dobrodošlice i pažnje i od trenera, da kažemo, i od navijača i od svih onih koji čine jedan klub. Jeste, mi smo, da kažem, bili ovo, tako jedna treća, četvrta, peta generacija onih braće koja su nastupala za fudbalski klub Sarajevo,
Ja sam počeo davne 71. u fudbalskom klubu Sarajevo kao pionir. Kao pionir, naravno onda kroz sve selekcije do prvog tima, pa onda nakon prvog tima kao, da kažemo, službenik ili evo rečemo sportski radnik u fudbalskom klubu Sarajevo, pa kao generalni sekretar, pa direktor i tako jedan dug period. Kad sad se malo vratim unazad, onda vidim da moj put i nije mogao biti drugačiji nego kroz fudbal, pa kasnije naravno kao sportista, pa onda kao, evo da kažemo, sportski radnik. Da. Dugo godina sam bio, ono što se kaže, u jednom komadu u fudbalskom klubu. Da, skoro tri decenije čini mi se. Pa, skoro tri decenije, 28 godina tačno sam bio u jednom periodu, nikad ne prekidajući taj moj angažman u fudbalskom klubu Sarajevo. Rekli ste da ste krenuli od pionira. Jeste. Ta generacija Sarajeva, sećate se koje? Kako ne, pa to, ali moram to reći, to su i sada izvanredni sportski radnici, sportisti i drugi uvaženi biznismeni i dakle, jedna generacija nadarena u svakom pogledu, stvarno, tu je u prvom redu Hadžibegić, Predrag Pašić, Mehmed Janjoš, Nijaz Ferhatović, Želimir Vidović kasnije, on malo došao kasnije, malo, naravno kasnije i Sušić je došao u tu generaciju i nastupao s nama vrlo malo u omladinskim selekcijama, a onda u seniorskim. Dakle, u seniorima Sarajeva smo svi kasnije tu prešli i prerasli. Dakle, jedna generacija koja je obilježila 10, 15, pa možda čak i 20 godina rada fudbalskog kluba Sarajevo i na sportskom planu, a kasnije svi ti ljudi su kasnije bili angažovani i kao treneri i kao učitelji mladih i tako dalje. Vrlo, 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 ja sam ponosan na tu generaciju i drago mi je. Zaboravio sam, evo, Mirza Kapitanović, Radeljaš. Vi ste bili preteča te šampionske generacije Sarajeva. Tako je, moja generacija, da kažemo, izvorno ona koja je obilježila tada u fudbalskom klubu Sarajevo jedno narastanje, to je bilo ona generacija koja je nastupala sa Hamburgom, onu čuvenu utakmicu, to ste, to naravno, ja vjerujem da ste i gledali, a sigurno je puno gledalaca je to gledalo. Tada je bio naš vođa pravi, Safet Sušić, Želimir Vidović, Nijaz Ferhatović, već sam spominjao, Hadžibegić, Mirza Kapitanović, a sad se Janjoš Mehmed. Gledam ovako po pozicijama kako smo igrali. Zoran Lukić, moram i to da ne zaboravim. Evo opet ću vjerovatno nekoga i zaboraviti. Dakle, jedna generacija koja je do tada smo osvojili drugo mjesto u onoj jugoslovenskoj ligi. Dobro sjećam jedne utakmice, mislim da je bio maj 80. godine u Beogradu. Tada smo izgubili titulu protiv Crvene zvijezde. Mislim da smo izgubili to veoma glat 3-0 i nakon toga naravno nismo mogli. Do tog vremena smo bili i prvi na tabeli i onda smo u kupu UEFA tadašnjem došli 3-4 kola smo prošli i sa Hamburgom ispali, koji je nakon toga osvojio Evropu. Naravno, on je bio tada recimo, evo ja sjećam te utakmice, bio sam u direktnim duelima sa Magatom koji je sada, evo da kažemo, veoma značajan faktor u njemačkom fudbalu, bio je tamo desni bek Kaltz, Stein, golman i veoma, veoma njihova jedna zapažena generacija. Da. U toj šampionskoj generaciji je bio i vaš brat, Senad Branović. On, dakle, počeli smo o tome, o braći u nastupima da. U fudbalskom klubu Sarajevo. On dolazi, dakle, za godinu dvije, pa onda skupa nastupamo. Pa onda on praktično u narednom periodu u 2-3 godine postaje jedan zapažen, značajan igrač te generacije i stasava jedna generacija koja 84. i 85. osvoji drugu titulu fudbalskog kluba Sarajevo, titulu Jugoslavije, što je bilo tada veoma, veoma teško, nepojmljivo da jedan tako... Sarajevo uvijek bilo jedan značajan, važan klub, ali nije imalo tako te iskorake, evo, do te 80. i 81. godine kad smo bili drugi i 66. i 67. kad je generacija sa Mirsadom Fazlagićem, sa Vahidnom Usemićem, sa Refikom Muftićem, sa
moram to reći, Svetozarom Vujovićem, koji je bio kasnije i direktor, dugogodišnji direktor kluba, napravila jedne izvanredne rezultate. Spomenuli ste ime Svetozara Vujovića. Da. Sa dosadašnjim sagovornicima uvijek sam pitao mišljenje o Rahmetli Hasanu Ferhatoviću kao najvećoj legendi. Tako. A vas ću pitati za pokojnog Svetozara Vujovića, za kojeg su isto ostale divne uspomene, priče, što se kaže u našem ustav spomenu. Tačno tako. Evo, vi ste spomenuli našeg rahmetli Haseta, koji je, evo, legenda bez presedana, pa Safet Sušić, evo, koji je također u tom igračkom dijelu obilježio eru Sarajeva, evo da kažem, u prošlom stoljeću. Svetozar Vujović, jedan, malo ga se ko sjeća kao fudbalera, vjerovatno sada. Ja se i sjećam i toga, i njegove karijere, ali veoma dobro se sjećam ove, nakon fudbalske karijere, ove karijere, da kažemo, direktora fudbalskog kluba Sarajevo u kontinuitetu, ja mislim jedno 15 ili 18 godina. Tada sam i ja bio sekretar fudbalskog kluba Sarajevo i usko smo surađivali. To je jedan čovjek za 21. stoljeće, dakle, sa širokim vidicima, sa svim onim što i moderni sport i moderni menadžer pokušava da napravi u jednom modernom klubu, u jednom sportskom kolektivu koji treba da napravi prosperitet. Dakle, umro je 1993. 15. januara, dobro se to sjećam, i često odemo i posjetimo njegov grob. Da, počiva u miru. Ja, počiva u miru, tako je. Da, vratimo se vašoj još karijeri koja nije baš dugo trajala, jer vas je povreda udaljila definitivno suviše dano od... Ne, nije trajala još duže. Da. Ja moram reći, dugo je trajala jer sam rano počeo. Jeste, ja sam bio, pa usuđujem se reći sada, najmlađi prvotimac fudbalskog kluba Sarajevo. Ja bar tako mislim. Sa koliko godina? Ja sam sa 16,5 godina igrao za prvi tim, na prvu zvaničnu utakmicu. Međutim, nakon toga, ja sam završio u 27. godini karijeru, istina. Možda sam, da kažem... Jel se tada išlo tada u inostranstvo? Nije, 28 godina je bila granica. Nije se moglo ići još uvijek u inostranstvo bez nekih specijalnih odobrenja. Ja sam imao nesreću da sam imao tešku povredu koljena. Jedna operacija, druga, treća. Evo, završio sam na petoj operaciji koljena i nakon toga moje koljeno nije bilo više za vrhunske domete. Moram reći, ja sam, bar tako po pričanju svih ostalih, bio jedan vanserijski talent koji je trebao tek da za jugoslovensku reprezentaciju pruži još više. Međutim, splet okolnosti, ali da kažem, nije mi apsolutno žao. I iz Kopački sam odmah prešao u da kažemo, administrativne fudbalske vode. Da. Ukazala se jedna šansa, to je interesantno. Evo, to je vezano i za Svetozara Vujovića. Bio je jedan čika Uroš Žarić koji je bio sekretar fudbalskog kluba Sarajevo. Generacije unazad ga svi znaju kao jednog strašno finog čovjeka, pedantnog i tako dalje. I on je već otišao u penziju. I tako je 3-4 godine već radio kao penzioner, jer se čekalo da neko, ne znam, popuni to mjesto i tako dalje. Ja sam se međuvremenu povrijedio, direktor je bio Svetozar Vujović i on kaže, tvoja povreda je takve vrste da doktori pretpostavljaju ili misle da ti više u profesionalnom smislu nećeš moći da se baviš fudbalom. Ukazalo se jedno mjesto, ja sam uvijek imao takvu afiniteta prema nekoj organizaciji i imao sam tako, to mi je još od mog rahmetli oca naslijeđeno. Mi smo cijelim, da kažem, unazad 30-40 godina bili svi u sportu. Da. I moj otac, i Amidžić, i tako dalje, i braća. I da spomenem, i braća. Iz Kaknja počinje vaša priča. Tako je, tako je. Preskočiti. Evo, vraćamo se naravno na to, nego da kažem kako moja ta, da kažem, administrativna sportska karijera kreće i kaže pokojni direktor Svetozar Vujović, ja mislim da je bolje da sada, kad se ukazuje, ovako se mjesto ukazuje jednom u 20 godina. Taj čika Uroš je bio 20 godina sekretar fudbalskog kluba Sarajevo. Ukazuje, mislim da je bolje da ti probaš u tim vodama, da se dokažeš, i tako je to krenulo i, kažem, nije mi nikad žao
zavidna karijera je u tom smislu bila. Da, posebno bi istakao period agresije na BiH. Da ste dali poseban doprinos u opstanku fudbalskog kluba Sarajevo i naravno... Da. Sarajevo je prepoznalo tada jedan trenutak da mora djelovati i na drugi način, ne samo na terenu, ne samo na sportski način, nego kao jedan i da kažemo društveni angažman i socijalno-društveni. Tako da, zahvaljujući dosta ljudi koji su se tada okupljali u fudbalskom klubu Sarajeva, posebno istakao Muhameda Granova, koji je tada postaje predsjednik fudbalskog kluba Sarajevo i jednu deceniju obilježava taj period, pokretač svih akcija, pokretač svega onoga što se u sportu dešavalo i u gradu Sarajevu i u Bosni i Hercegovini. To je krenulo na način da smo mi praktično oživljavali i druge klubove. Mi smo oživljavali i saveze u drugim sredinama, evo da kažemo u Tuzli, okupljali sve one progresivne snage tada u sportu, da se sport zadrži na jednom nivou, da bi imao što bolju osnovu kasnije, naravno kad prestane rat, što je hvala Bogu veoma brzo evo i tada i došlo. I Sarajevo je bilo jedan kolektiv koji je pružao ruku saradnje svima, koji je pomagao sve, koji je stvorio u to doba i kasnije mnogo onih sportista, sportskih, evo da kažem, neću reći legendi, ali reprezentativaca koji su obilježili taj period za rad Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine. I tada kreće, evo da kažemo, naša priča i o rastu ukupnog sporta u Bosni i Hercegovini, fudbalskog sporta u Bosni i Hercegovini. Da, baš vaša priča je zanimljiva jer u nastavku, nakon reklama, ćemo nastaviti ovaj razgovor i tačno što ste rekli, Sarajevo je bio temelj našeg nogometnog fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine danas i u tom periodu istinski ambasador naše države. Slijedi drugi reklamni blok pa nastavljamo životnu i sportsku priču o nekadašnjem fudbaleru Sarajeva Nijazu Mrdanoviću. Avaz, već 24. godinu najjača medijska kompanija u Bosni i Hercegovini. Provjerite zašto smo prodali više od 350 miliona primjeraka. Čitajte Avaz, s nama znate sve. Stanovi, izvor. Stanovi izvor, novo mjesto stanovanja, građeno po evropskim standardima. Luksuzni, dvosobni, trosobni, četverosobni i penthouse stanovi. Poslovni prostori te obezbeđen parking prostor. Sve za vaš životni san. Više informacija na www.stanoviizvor.com, Facebook stranici kao i na kontakt broj 062-349-880. Stanovi izvor. Dino Kafa, više od navike. O, tako, na izletu, na moru, u društvu, avionu, uz muziku i vin. Baš tata na odmoru u školi i kad te neko voli, podijeli sreću s njim. O, tako.
Vraćamo se u studio, a vi gledate novo izdanje emisije As Ekskluziv. Naš večerašnji gost je Nijaz Merdanović, nekadašnji fudbaler Sarajeva, danas direktor općih poslova Nogometnog fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine. U prvom dijelu emisije smo rekli da ste skoro tri decenije proveli u svom voljenom klubu. Jer biti tri decenije baš u voljenoj klubu i prelazite u Nogometni fudbalski savez Bosne i Hercegovine. Jeste. U svakom, da kažem, angažmanu, pa i u mom angažmanu u fudbalskom klubu Sarajevo, naravno dođe do jednog dijela gdje čovjek hoće da nadgradnju još jednu napravi u nekakvom svom profesionalnom smislu i naravno ukazao se prilika da u Nogometnom savezu Bosne i Hercegovine dobijem angažman u prvom redu tada na poslovima koordinatora za marketing. Dakle, tada ga još niko nije bio, nije uopšte bilo tog mjesta u savezu. Težilo se da se napravi jedan iskorak u tom dijelu i to je bio jedan izazov koji je mene privukao i stvarno sad mi je jako drago što smo u tom smjeru krenuli. Sad pokazuje to na kraju, evo poslije 10 ili evo sad 12 godina. U tom dijelu mi smo stvarno dostigli evo da pa skoro i evropske standarde. Što se tiče angažmana marketinga, što se tiče ostvarenja prihoda po tim osnovama i tako dalje. Dakle, to je jedna osnova za funkcionisanje saveza. To je bilo 2002. godine i počinje angažman u Fudbalskom savezu Bosne i Hercegovine, evo i Nogometnom savezu, svi vole to reći. Tadašnji naš predsjednik, gospodin Jusuf Pušina, veoma agilni čovjek, čovjek koji je postavio, kako god to drugi mislili, ili ovo postavio temelje Nogometnog fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine i od tada kreće jedan, da kažemo, težak put, jeste, ali ipak napredak. Napredak do jednih, da kažemo, vremena kad zbog nekakvih okolnosti opet se stvaraju i problemi, opet dolazi do problema, da kažemo, i u takmičarskom dijelu, i u organizacionom dijelu i tako dalje, ali stalni jedan, rekao bi, napredak fudbalskog sporta u Bosni i Hercegovini. I do, mislim, 2010. godine ponovna, da kažemo, reorganizacija Nogometnog fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine dolazi do formiranja uz asistenciju i UEFA i FIFA do jednog tijela komiteta za posredovanje i stabilizaciju Nogometnog saveza na čelu sa gospodinom Ivicom Osimom, sa gospodinom Begićem, Beusom i tako dalje, Kulinom. Stavlja se u tom periodu na jedan stabilan osnov funkcionisanje saveza, reorganizacija u samoj administraciji i polako, rekao bi, napredak prema gore u svim segmentima rada Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine, pa i u Premijer ligi Bosne i Hercegovine, koja tada isto tako lagano kreće prema naprijed i pokazuju se već sada rezultati u tome. Pokazalo se naravno i sa angažmanom, odnosno plasmanom reprezentacije na svjetsko prvenstvo. Ja sam ubijeđen i sa plasmanom na ovo iduće evropsko prvenstvo i stabilizacija u organizaciji i financijska stabilizacija koja je, rekao bi, veoma bitna. Naravno, u svakom segmentu društva je bitna, a i u sportu posebno. Da. Odlično ste mi elaborirali ovaj period protekli, koliko ste u savezu. Lagano onako. U savezu, jer ja imam često običaj reći, nijedan rezultat ne može preko noći doći. Ne, to je dugotrajan, mukotrpan posao. Ljudi koji stvarno moraju... Ovo ste divno rekli za gospodina Jusufa Pušnu, kojeg ovog prilikom pozdravljam. Isto, jer dobro znam ovaj period od 19 godina kako se stvarala BH fudbalska kuća, jer svi mi nekad pogriješimo od onoga gola i Biševića u Litvani, mislimo da je od tada krenulo sve. Ne, naprotiv. Angažman ljudi stvarno u sportu, u svakom poslu, mora prvo biti čovjek entuzijasta u tome. Dakle, voliti to, svim srcem voliti, raditi, dokazivati se, a kasnije
kasnije dolaze i ti prvi, da kažemo, zajednički rezultati, a naravno i pojedinačni rezultati i satisfakcija za svakog čovjeka, rezultat za pojedinca i tako dalje. Dakle, u tome treba gledati svoju nekakvu šansu i priliku i na taj način raditi. Ja, to je moj jedan, da kažemo, savjet svim i onim sportistima, novim sportskim radnicima koji dolaze. Prvo, volite to, upornošću raditi, svo vrijeme raditi na unapređenju tog što radite i kasnije dođu i kolektivni rezultati, a uvijek iz toga proizađu i lični rezultati i napredak. Da. I ste baš primjer tog sportskog radnika gdje ste spojili i ljubav i upornost. Ipak bez rada ne bi se ništa napravilo. Da. Znate i sam. Tako je. Kroz rad mora se stalno dokazivati. Stalno sam se dokazivao i na terenu i u i u menadžmentu, u svemu onome što sam radio mora se dokazivati. Evo primjer je sada Sarajevo, koji je fudbalski klub Sarajevo, htio sam reći, i u nekim teškoćama i ovo sad Sarajevo ponovo stalo na jedne stabilne noge. Novi menadžment koji je tamo radio veoma dobar, fin posao, ide prema evropskim standardima, da. Što nama stvarno treba to biti vodilja. Ide i postavlja taj klub. Još uvijek nema u sportskom dijelu rezultata onakvih kakvi bi trebali, ali to će veoma brzo doći kad se postavi drugi osnov. A on je već, da kažemo, fundament je napravljen. Da. E sada jedno pitanje koje vas ne može zaobići, a da. Najaktuelnije. Safet Sušić, selektor, ali prvo ću samo dati jedan uvod, malo ću se vratiti. Od kako je imenovan na ovo mjesto, što je meni isto lično smetalo, pojavilo se pitanje o javnom mijenju, ko je Safet Sušić? Pa dalje, s tim istim čovjekom koji je bio proglašen za najboljih fudbalera BiH svih vremena, odemo na svjetsko prvenstvo, pa se vratimo i opet se nastavlja to pitanje ko je Safet Sušić. Kvalifikacija za evropsko prvenstvo u posljednjem periodu nema sedmice da mu se nešto ne spočita, bilo da se radilo o igračima, o samoj organizaciji njegovog rada i sve ostalo. Međutim, imam pravo, kao dugogodišnji sportski novinar, to da kažem da toliko u ovoj večerašnjoj utakmici u Haifi nisam vidio licemjerstva, smutnje, odnosa prema tom čovjeku. Hajmo reći, odnosa prema toj instituciji selektora, da više ni sam ne znam šta je u stvari cilj svemu to. Svi mi griješimo, na kraju krajeva Safet Sušić odgovarati za ovaj rezultat. Hoće li biti, neće biti selektor, imaju kompetentni ljudi u nogometnom savezu. Vi tu možda ste i subjektivni s obzirom da ste nekad igrali s njim i dobro ga znate. Ali opet, s druge strane, vi bi mogli baš, možda najbolji sud. Pa neću donositi sud specijalni o tome ili nešto. Sušća poznajem bezmalo, evo sad ću vam reći, dakle od 73. godine, koliko je to godina, ne mogu da koliko da, meni? Ja, 40 godina. Ja, 41 godina. Stvarno ga poznajem toliko vremena. Jedno vrijeme dok smo skupa igrali za FK Sarajevo, spavali smo skupa u sobi. Dakle, bili smo cimeri, ono što se kaže, u tom sportskom dijelu. Safet Sušić je jedna legenda u sportskom smislu, da ne mogu, ima još ljudi u fudbalu koji ima takvih i tako dalje, ali koji vrlo malo se ima onih osoba koje se mogu uporediti sa njim u tom dijelu. A i također u privatnom životu veoma divna osoba, jedna osoba koja sa kojom možeš o svemu razgovarati. I ne znam zašto bi takvi bili napadi. Prvo, možda se dosta ljudi, možda je to nešto novo, a pokazalo se da je novo. Ako smo mi otišli na svjetsko prvenstvo nakon svih tih pokušaja. Dakle, jednim metodom koji je možda neprihvatljiv većini ljudi, mi smo otišli na svjetsko prvenstvo. Safet Sušić je taj metod primijenio i ja se nadam da će u tom smislu i u tom smjeru otići i ovo evropsko prvenstvo. I dakle, ono što donosi rezultat ne treba mijenjati. Ja, naravno, u svakom poslu ima grešaka, vjerovatno ih ima i on, kao i ja, kao i vi. Međutim, ako to ponovo nama donese rezultat, onda je to jedan put koji je po meni dobar i
Naravno, mi ga trebamo slijediti. Mi težimo tome da ostvarimo sportski rezultat, kroz sportski rezultat ostvarimo i financijske efekte. Kroz te financijske efekte mi poboljšavamo našu ligu, nismo se uopšte vratili recimo na taj dio, evo sad ću to malo spomenuti, jer je to bilo presudno, recimo sad kad smo ostvarili plasman na svjetsko prvenstvo od nekakvih viška novaca i tako dalje, mi smo investirali, ne mislim investirali, to je naravno po preporukama i UEFA i tako dalje, mi smo ove godine u infrastrukture klubova skoro 2 miliona eura plasirali. Dakle, kroz taj efekat sportski dolaze i svi ostali efekti. Poboljšava se kvalitet lige Bosne i Hercegovine. Kroz tu ligu stasaju novi igrači koji će ponovo popuniti naše reprezentativne selekcije i tako dalje. To je jedan proces koji se mora nastaviti, koji se mora raditi i mi svi težimo tome da ostvarimo to. Evo, to je jedna, da kažemo, okvirna ocjena o onome što je radilo se u zadnje. Dakle, dobro se uradilo ako smo mi se plasirali na svjetsko prvenstvo. Ne može se reći da je to neko donio. Ne, to je rad, ima 3-4 puta kako se do toga dolazi. Možda je taj put koji je vodio i izabrao Safet Sušić, evo nama pokazao se ispravan. Da. Večerašnja utakmica sa Izraelom. Ne, mislim, ja moram reći, ja te utakmice doživljavam nekako previše emotivno, uvijek sam previše napet, ali imamo problema pred ovu utakmicu. Mislim da ih možemo prevazići. Dakle, svaki igrač je ubijeđen sam dati svoj maksimum. To je sigurno. Ko nastupa za Bosnu i Hercegovinu, pa izađe i srcem u lupa. To je jedan osjećaj koji nekada ne možemo se možda dočarati ni gledalcima ni ništa, ali to je osjećaj koji ti treperi u prsima i tako dalje. Dakle, oni će pružiti onaj maksimum koji mogu. Da li će taj biti maksimum dovoljan? Ja se nadam da hoće. Evo, šteta je naravno što naš kapitan Džeko ne nastupa, ali evo, velika sreća što nastupa i Spahić. Da. Pa ćemo biti u tom zadnjem redu puno kvalitetniji i mislim da mi ne možemo tamo razočarati. Nadamo se. Na kraju da zatvorimo priču kako smo i počeli. Ja. O poroci Mernjanović. Počeli ste, to smo spomenuli, u Kaknju, a na početku sam ja izostavio i da je vaš otac bio vrhunski sportaš i da. Možemo slobodno reći prvo ime fudbala u tom bosanskom mjestu. Bili smo, cijela familija nam je sportska. Moj otac je još 39. godine, 40. 38. nastupao za tadašnji fudbalski klub Rudar iz Kaknja, a kroz to i za, bila je reprezentacija Bosne i Hercegovine. Mnogi to ne znaju tada i nastupao je dakle i za tu reprezentaciju. Pa moj amđa je bio Sale Merdanović, koji je bio proglašen za najboljeg igrača fudbalskog kluba Rudar svih vremena. I kapiten dugogodišnji, moj brat Zijad, moj brat Senad, Hamdo Merdanović, Ševko Merdanović, sve jedna sportska familija koja, evo, i tako ono što se vraćamo sad na početak, nisam ni ja mogao otići drugim putem, nego baš sam tada bio. Ali moram reći još samo jednu zanimljivu. Od djetinjstva, ne znam šta je to bilo da nas se opredijeli tako, možda zato što je otac radio u Sarajevu svo vrijeme u svjetlosti. To nas je opredijelilo prema fudbalskom klubu Sarajevo. Ja sjećam recimo šampionske titule koja je 66. i 67. Znam dobro gdje sam bio kad smo dali dva gola Crvenoj zvijezdi u Beogradu. Boško Antić kad je dao ta dva gola, 3-1 smo pobjedili. Bio je tada naravno kapitan Mirsad Fazlagić, Musemić. Ne mogu to da ne zaboravim. Dakle, to je jedan taj niz koji me je opredijelio prema fudbalskom klubu Sarajevo i evo cijeli život. A ta plava kravata? Nije fino izgleda. Prvo sam za kraja, znam da vas je isto komšija sa Grbavice iznimno cijeni kao sportskog radnika i uvijek ste dali jednu posebnu notu, jer bez jakog želje i obratno jakog Sarajeva nema ni drugog hrvatskog rivala. Pa dva vrhunska kluba, Željezničar i Sarajevo, bez toga bi bila sportska scena u Bosni i Hercegovini siromašna. Hvala lijepo na razgovoru. Hvala. Bio je to Nijas Merdanović, kao da kažem, jedan od najistaknutijih sportskih radnika što imamo u našoj zemlji. Večeras nas očekuje
veoma težak meč u Haiti. Budimo uz naše reprezentativce, budimo uz našu državu, jer samo pozitivan rezultat nas ostavlja u igri za put na Evropsko prvenstvo u Francusku. Vi ste gledali još jedno izdanje emisije AS Exclusive. Vidimo se i naredne nedelje u isto vrijeme i na istom mjestu. Doviđenja i prijatno i svako dobro.